Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. U Staroj Pazovi danas je predstavljen novi model komorskog sistema. Novina je u sistemu u kojem će zajedničkim naporima i aktivnostima raditi na jačanju ekonomskih prilika u saradnji sa predstavnicima privrednih komora vlasti i privatnih preduzetnika. Ovakav model se primenjuje u Austriji, rekao je Marko Čadež, predsjednik Privredne komore Srbije, predstavljajući komorski sistem. Skup privrednika, predstavnika lokalne samouprave i institucija Sremskog okruga organizovali su Sremska privredna komora i u saradnji sa Privrednom komorom Srbije. Sudbina Srbije i Kube veoma su slične i dva naroda dele istu strast prema slobodi i nezavisnosti, rekao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u razgovoru sa predsjednikom Narodne skupštine Narodne vlasti Kube Estebanom Lasom Hernandezom. Važno je da obnova bilateralnih odnosa bude iskreno prijateljstvo, a to je snažna osnova za ekonomsku saradnju, podvukao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Povodom mesne slave Spasovdana, sutra u 9 časova će u hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Belegišu biti održana sveta arhijerejska liturgija koju će služiti njegovo preosveštenstvo episkop sremski gospodin Vasilije. Ovom prilikom bit će osveštan hram koji je u proteklom periodu obnovljen i restauiran zalaganjem opštine Stara Pazova, odnosno njenog rukovodstva i eparhije Sremske Srpske pravoslavne crkve. Poseban značaj je što je po završetku izgradnje 1926. godine današnji hram prenosa moštiju Svetog Nikole osvešten od strane tadašnjeg patrijaha Dimitrija. Hram je izgrađen u preovlađajućem vizantijskom stilu i predstavlja jedan od najvećih hramova u eparhiji Sremskoj. Poseduje vrednu kolekciju crkvenih knjiga uz bogosluženje koje su pretežno ruskog izdanja i datiraju iz perioda 1776. godine. Tehnička škola u Staroj Pazovi ove godine upisuje 6 obrazovnih profila. Mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, tehničar za kompjutersko upravljanje, tehničar drumskog saobraćaja, tehničar za grafičku pripremu, automehaničar i mehaničar za grejnu i rashladnu tehniku. Najavio je gostujući u našoj emisiji Strogo lokalno Lazar Đukić, direktor škole. Tehničari za drumski saobraćaj će imati besplatnu obuku za vožnju. Verovatno će istu obuku imati i automehaničari, ali i ostali učenici Staropazovačke tehničke škole, rekao je direktor škole Lazar Đukić. Orkestar osnovne škole Simeona Ranicki na 54. muzičkom festivalu Dece Vojvodine, održanom u Bačkoj Topoli, postigao je izuzetan uspeh, osvojivši 91 bod, zlatno odličje i plasman na republičko takmičenje. Školski orkestar se predstavio sa 5 kompozicija, od kojih su 3 narodne i po jedna klasična i moderna kompozicija. U sastavu orkestra je 11 učenika, rukovodilac je profesorka muzičke kulture Nevena Stamenković. Prošle godine orkestar škole Ranicki osvojio 2. mesto na republičkom takmičenju. Dobrim rezultatima nadaju se i ove godine na takmičenju koje će biti održano krajem maja meseca. U okviru proslave Dana ustanove koje organizuje preškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca, deca iz vrtića su danas izvela predstavu Snežna kraljica u Domu kulture u Novim Banovcima, a program su potpunili učenici osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša predstavom Svadba u Zlatnoj šumi. Tradicionalno svake godine u maju preškolska ustanova Radost obeležava godišnjicu rada uz bogat višednevni kulturno-umetnički program koju izvode mališani iz tog vrtića, ali i deca gostiju iz drugih škola i preškolskih ustanova. Proslavu koja je počela još u ponedeljak prate dramska predavanja, muzičke radionice i sportska takmičenja sve do kraja ove nedelje. Večera se nastavlja 53. susret amaterskih pozorišnih društava. Iako je susret počeo u subotu, do sada su izvedene samo 2 predstave, tako da je pete večeri na programu treća takmičarska predstava. Nastupaće amateri iz Kruščića sa velikom dramom Siniše Kovačevića, sa kojim su na susretu bili pre nekoliko godina, a sada su je povodom 70. godišnjice dolaska Crnogoraca u Vojvodini obnovili sa rediteljem Dejanom Cicmilovićem.
Srpski tenisar Dušan Lajović plasirao se danas u osminu finala turnira u Nici, pošto je u prvom kolu pobedio Amerikanca Jacka Soka, 36. igrača sveta, sa 2-1. Lajović je do drugog trijumfa nad Amerikancem u isto vreme i toliko susreta imao sa njim, došao posle sat i 55 minuta igre. Lajović će se u osmini finala turnira u Nici sastati sa Špancem Pablom Carenom Bustom. Zbog elektromontažnih radova sutra u Novim Banovcima u vremenu od 10 do 11.30 bez struje će ostati potrošače iz ulice Zemunske od broja 68 i 77 do kraja ulice. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. Vreme sutra tokom prepodneva sunčano i toplo, posle podne uveče promenjivo oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljevinom. Minimalna temperatura oko 16, a maksimalna dnevna oko 30 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.